U sredu, 23. oktobra, je radni, a ne nastavni dan, to je dakle dan škole po datumu i tog dana u prepodnevnim satima održat će se odeljenske zajednice u prostorijama škole, gdje će biti predstavljeni kratak film o životu i radu nekih znamenitih ljudi koji su radili u našoj gimnaziji, Radoje Domović, Stevan Sremac, Jaša Predanović i još neki. I takođe u prepodnevnim satima od 11 sati bit će svečano uručenje nagrada učenicima koji su osvojili jednu od prve tri nagrade na onom konkursu koji smo već pomenuli. Takođe, posle toga od 12 do 14 sati bit će na sportskim terenima u dvorištu škole i na omladinskom stadionu organizovani sportski susreti u odbojci, košarci i fudbalu između učenika, znači međuodeljenska takmičenja. I postoji ideja, ne znam samo da li ćemo uspjeti da je ostvarimo, da se profesori okušaju u, da kažem, nadmetanju sa učenicima. Verujem da će se i to dogoditi i da će pristati jedna i druga strana na to. A naravno u večernjim satima od 18 sati jeste glavni događaj, odnosno svečana akademija Svest o pesmi, koju priprema koleginica Biserka Kostić i ona je autor akademije, a priključuju se profesori muzičke kulture Anita Nikolić i Dejan Nikolić, koji zaista rade sa horom. Ova akademija se dugo priprema i zaista smo ponosni na nju. Ponosni smo na sve ove manifestacije u kojima učestvuje veliki broj učenika i profesora. Čuli ste, u školi ovih dana posebno živo, zato što se stalno nešto negde proba, nešto se snima. Nekako i redovna nastava je u duhu obeležavanja dana škole, pozitivne energije u celoj školi, svi se radujemo, roditelji takođe, članovi školskog odbora, nekako svi smo u toku i u komunikaciji, jer nije mala stvar biti, da kažem, savremenik i učesnik jednog takvog jubileja, raditi u ovoj školi kada ona obeležava 145 godina postojanja. Jer ipak se zna da je gimnazija intelektualno jezgro našeg grada, razvijala se zajedno sa gradom. Mnogi ljudi koji su danas na određenim funkcijama u gradu ili van grada u našoj zemlji, pa i van naše zemlje, a obavljaju važne poslove, zapravo su ponikli iz ove škole i to govori o toj dugogodišnjoj tradiciji, o kvalitetu znanja i vaspitanja koje ona pruža svojim učenicima. Akademija koja će biti održana 23. od 18 sati namenjena je profesorima škole, zaposlenima, našim penzionerima, gostima i zvanicama i roditeljima učesnika akademije. A u četvrtak, 24. oktobra od 18 sati takođe u Domu kulture bit će reprizirana akademija za građanstvo, za sve naše ostale đake, sve ljude iz grada koji žele da je pogledaju.